Šahovski savez Šumadija se i ove godine potrudio da nastavi kontinuitet održavanja prvenstva najmlađih šahista regiona. Iako nije bilo očekivanog odziva igrača Van Kragujevca, za titule u pet starosti kategorija borilo se 49 učesnika. Radimo na popularizaciji šaha i zaista smo zadovoljni i ovim putem odzivom učesnika. Nažalost, neke škole zbog određivanja termina od ranije nisu mogle svoju djecu danas da puste ovdje, ali i mališana ima oko 50. Prvak Šumadije u kategoriji do 8 godina je Jovan Vesović, do 10 Ognjen Veljović. Irina Marković je bila najbolja za 12 godina, Sava Rakić do 14, a Aleksa Gajić u konkurenciji do 16 godina.